Želimo vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 207 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 40 osoba. Prijavljen je 21 smrtni slučaj, podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu nisu registrovani novi slučajevi, od posljedica zaraze u posljednja 24 časa preminula su 3 pacijenta, po jedan iz Istočne Liđe, Istočnog Novog Sarajeva i Sokovca. Republički štab za vanredne situacije održao je danas 100. sjednicu na kojoj je donesen zaključak o produženju dosadašnjih mjera protiv virusa korona do 1. novembra. Također, štab je prihvatio informaciju o raspodjeli 25.000 doza druge komponente vakcine Sputnik V, te zadužio Institut Srpske za javno zdravstvo da izvrši raspodjelu vakcina zdravstvenim ustanovama širom Republike Srpske. Dalibor Pavlović zvanično je danas podnio ostavku na mjesto gradonačelnika Prijedora. Predsjednik Skupštine Prijedora Mirsad Duratović potvrdio je da je Pavlović na propisanom formularu Centralne izborne komisije BiH jutros potpisao da podnosi ostavku. U obrazloženju za podnošenje ostavke navedeni su lični razlozi, rekao je Duratović, dodavši da je ostavka danas poslata CIK-u BiH, te da CIK ima rok od 15 dana da verifikuje ostavku i pokrene proceduru za raspisivanje prijevremenih izbora za gradonačelnika. Rokovi su ne prije 30, a ne kasnije od 90 dana od verifikacije ostavke, pojasnio je Duratović. Do izbora novog gradonačelnika njegove poslove i dužnosti obavljaće zamjenik gradonačelnika Žarko Kovačević. U Beogradu je danas počeo dvodnevni sastanak na visokom nivou posvećen obilježavanju 60 godina pokreta nesvrstanih, koji je okupio više od 100 delegacija država iz svih dijelova svijeta. Ovo je jedan od najvećih multilateralnih skupova u Europi ove godine, održava se u Beogradu danas i sutra. Skup na Beogradskom sajmu otvorili su svojim obraćanjima predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, a video linkom se obratio predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev, koji je predsjedavajući pokreta nesvrstanih. Također video linkom se obratio i generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres i predsjednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija Abdullah Shahida. Na jubilarnom sastanku učestvovaće i prvi ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov, koji je prenio poruku predsjednika Vladimira Putina. Skupu je danas prisustvovao i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je na marginama samita imao nekoliko bilateralnih sastanaka sa zvaničnicima zemalja učesnica. 1961. godine u Beogradu je na inicijativu Josipa Broza Tita osnovan pokret nesvrstanih. Na skupu su učestvovali predstavnici 25 država sa 4 kontinenta, koje nisu pripadale ni istočnom ni zapadnom bloku. Pokret nesvrstani imao je sve vrijeme od svog osnivanja značajnu ulogu u međunarodnim odnosima. U nastavku emisije Puls grada govorimo o aktuelnostima u gradu Istočno Sarajevo. Na Palama je danas ozvaničen početak rehabilitacije regionalnog puta na dionicama Pale Bistrica i Bistrica Jahorina, ukupne dužine oko 11 km, vrijednosti 5 miliona i 400.000 maraka. Projekat u potpunosti finansira javno preduzeće Putevi Republike Srpske, a radove će izvoditi konzorcijum Kozara Putevi i Bijeljina Puta. Rehabilitacija regionalnog puta na dionicama Pale Bistrica i Bistrica Jahorina ukupne dužine oko 11 km trebalo bi da bude završena za 90 dana uz pretpostavku da će biti neophodno korigovanje ovih rokova, rekao je vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Putevi Republike Srpske Davor Kostrešević, navodeći da će zbog zahtjevnih procedura radovi biti podijeljeni na 3 dionice. Nažalost, zbog komplikovanih, poprilično zahtjevnih procedura, došli smo u poziciju da se ovaj projekat tek sada realizuje sa rokom izvođenja 90 dana, uz pretpostavku da će ipak biti neophodno korigovanje vremenskih termina zbog početka zimske sezone. Ukupna vrijednost radova je 5 miliona i 400.000 konvertibilnih maraka, dužine oko 11 km. I u prvoj dionici će se izvoditi radovi do čvorišta na Triangli, gdje se dolazi do spoja sa nedavno rehabilitovanim Jasik Triangla, a kod Serpentine se dolazi do kraka gdje se spaja sa postojećim, sada trenutno aktuelnim novim putem koji je u fazi također izgradnje i njegova dužina je negdje oko 1,3 km. Dalje putni pravac, dakle, ide prema Olimpijskom centru Jahorina i mislim da ovim obuhvatamo otprilike jednu cjelinu koja bi olakšala kompletnu komunikaciju od Pala do Jahorine.
Ovaj projekat se u potpunosti i cijelosti finansira iz sredstava javnog preduzeća Putevi Republike Srpske i očigledno je naravno da činimo sve da i u ovom dijelu Republike damo doprinos i podršku u rehabilitaciji putnih komunikacija. Radove će izvoditi konzorcijum Kozara Putevi Bijeljina Put. Direktor Bijeljina Puta Nemanja Đaković kaže da će se radovi izvoditi dok god to vremenski uslovi dozvole. Ako vremenske prilike dozvole, znači započeće se svakako od Jahorine prema Bistrici i do početka, da kažem, zimske sezone radit ćemo dok god to uslovi dozvole. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić ocijenio je da je rehabilitacija puta Pale Jahorina projekat veoma značajan za građane istočnog Sarajeva. Ovo je putna komunikacija koja će riješiti problem koji je postojao u nekom prethodnom periodu. Riješit ćemo rehabilitaciju puta do same Jahorine, a putna komunikacija koja je završena u prethodnoj godini učinit će to da komunikacija Pale istočno Sarajevo bude na jednom visokom nivou po pitanju i bezbjednosti saobraćaja. Ovo je i poruka i odnos vlade Republike Srpske prema ovome kraju. Jako nam je važno da zbog Jahorine i svih investicija koje imamo u Jahorine, koje su ove godine oko 100 miliona konvertibilnih maraka, učinimo Jahorinu dostupnim i povezanom saobraćajnim komunikacijama i da sve one goste koji dolaze na ovo područje i građani koji koriste ove puteve bude u skladu sa njihovim zahtjevima i njihovim potrebama i nećemo ovdje završiti sa našim investicijama na ovom području. Vlada Republike Srpske i javno preduzeće Putev Republike Srpske planirali su i druge investicije. Mi već imamo još jednu investiciju koja se trenutno radi na Jahorini. Ubrzo će krenuti gradnja pasarele na Jahorini i niz drugih projekata koji su važni za ovaj kraj. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je ovaj infrastrukturni projekat samo nastavak ulaganja vlade Srpske u razvoj opštine Pale. Ovo je još jedan infrastrukturni projekat koji prije svega treba da pomogne i razvoju turizma, a razvoju svakako i Jahorine kao olimpijske ljepotice. 11 kilometara rehabilitacije puta i 5,5 miliona konvertibilnih maraka je dovoljan razlog da danas budemo zadovoljni. Nažalost, zbog procedura i svega toga je to sigurno projekat koji će potrajati, jer 90 dana je rok za izvođenje, obzirom da ulazimo već u zimski period, ali je činjenica da treba početi i postoji mogućnost da se završi taj prvi dio do veze sa trianglom, putem triangla Jasik, što će biti sasvim dovoljno. Na ovaj način se daje potvrda da je lokalna zajednica usmjerena zaista onako kako treba. To je razvoj infrastrukturnih projekata na lokalu i mi ćemo i dalje držati taj kurs, držati kurs saradnje sa vladom Republike Srpske i nadležnim ministarstvima i to je još jedna potvrda da smo na pravom putu. Gradonačelnik istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić istakao je da je rehabilitacija puta Pale Jahorina izuzetno važan projekat za cijeli grad, jer je, kako je rekao, riječ o putu koji vodi ka najznačajnijem turističkom resursu ne samo grada istočno Sarajeva, nego i cijele Republike Srpske. I kad pogledamo da ćemo nakon završetka ovih radova imati situaciju da Jahorina bude povezana iz pravca istočnog Novog Sarajeva do same Jahorine u potpunosti novom saobraćajnicom i iz pravca Pala do Jahorine ovom rehabilitovanom, odnosno potpuno novom saobraćajnicom, imat ćemo situaciju da će turisti u toku cijele godine, ne samo u toku zimske sezone, bez problema i bezbjedno dolaziti na Jahorinu. Velika zahvalnost vladi Republike Srpske na realizaciju ovog projekta. Procedure u ovoj zemlji su nažalost takve, sredstva su postojala i davno, međutim sama procedura izbora izvođača, izbora nadzornog organa nad ovim radom je dovela do toga da danas počinjemo, međutim ne sumnjam uopšte cijeneći iskustvo izvođača da neće biti problema da se jedan dio radova završi ove godine, jedan dio naravno naredne, ako bi zima to dozvolila i ove godine bilo sve gotovo. Ono što nas zanima jeste da u narednom periodu zajedno sa Putevima Republike Srpske radimo na drugim projektima na području grada istočno Sarajevo. Ministar saobraćaja i veza nas je upoznao da se radi projektovanje dionice takozvane treće trake preko Romanije iz pravca Pala, iz pravca Sokoca, što u mnogome obezbjeđuje bolju saobraćajnu povezanost u sklopu grada istočno Sarajevo. Zanima nas naravno i
početak radova na ulazu u samu opštinu Sokolac, kao i određen broj kružnih tokova na regionalnim saobraćajnicama koje prolaze kroz grad istočno Sarajevo. Generalno, evo, vrijednost investicije od 5 miliona 400.000 maraka zaista značajna i pokazatelj da vlada Republike Srpske nastavlja podršku istočnom Sarajevu. Tokom radova na rehabilitaciji puta Pale Jahorina saobraćaj će se odvijati nesmetano. Saopšteno je prilikom uvođenja u posao izvođača radova na ovom projektu. Na području istočnog Sarajeva počela je grejna sezona. Direktori toplana Pale, istočno Novo Sarajevo i Sokolac ističu da su spremno dočekali novu grejnu sezonu, da imaju dovoljno energenata na stanju i da su sve neophodne i predviđene aktivnosti provedene kako bi se u zimski period ušlo toplih radijatora. Dolaskom jeseni došlo je i do osjetnog pada temperature na području istočnog Sarajeva. Direktori toplana Pale, istočno Novo Sarajevo i Sokolac ističu da su spremno dočekali novu grejnu sezonu, te da su svi neophodni radovi, kada je riječ o sanaciji pojedinih kvarova i nabavke grejnog materijala, provedeni tokom ljeta. Direktor Paljanske toplane Boris Gojković kaže da u toj lokalnoj zajednici nije promijenjena cijena grijanja, te da je nabavljena dovoljna količina energenata za cijelu grejnu sezonu. Što se tiče gradske toplane Pale, možemo reći da smo spremno ušli ovu grejnu sezonu. U ljetnom periodu su obavljeni svi radovi i otklonjeni kvarovi na samom sistemu, čitavom postrojenju. Također nabavljena je dovoljna količina energenta i koji je prilično visokog kvaliteta. Što se tiče grijene površine koju pokriva gradska toplana Pale, tu je stanje nepromijenjeno, grijemo nešto manje od 60.000 metara kvadratnih, također i cijena grijanja je ostala nepromijenjena, još od 2013. ista nije korigovana. Sistem je jutros pokrenut, zvanično i grijena sezona je počela i za par sati evo očekujemo da korisnici imaju tople radijatore i tople domove. Nemamo nikakvih problema, sve što imamo sitnih primjedbi eventualnih korisnika izlazi se odmah na lice mjesta i ukoliko je riječ o našoj nadležnosti, pa čak i ako nije, činimo sve da izbjegnemo bilo kakve probleme i one najmanje. Što se tiče naplativosti, naplativost je poprilično dobra, ljudi redovno plaćaju usluge centralnog grijanja, s tim što su troškovi značajno veliki, pa je situacija u preduzeću takva kakva jeste, ali u principu što se tiče same naplate, tu nema problema. Energent je sječka, mljevena kora, piljevina, bukova, smrčevina također, u principu sječka, obnovljiv izvor, biomasa. I u toplani istočno Novo Sarajevo ističu da su spremno dočekali grejnu sezonu. Direktor te toplane Dejan Berjan podsjetio je da je grejna sezona u opštini istočno Novo Sarajevo počela 1. oktobra i da na raspolaganju imaju dovoljnu količinu energenata. U toj toplani za energent koriste mazut. Mi smo spremni za ovu novu grijenu sezonu, što se tiče energenta imamo sasvim dovoljno, smo izbjegli. Toplane u opštini istočno Sarajevo za energent koriste mazut, imamo ga dovoljno, što se tiče toga. Što tiče korisnika, imamo ove godine preko 700 korisnika što tiče stambenog prostora. Inače, mi grijemo i najveće institucije opštine istočno Novo Sarajevo, od SIP-e, suda, tužilaštva, školi, opštine, doma zdravlja i civilne zaštite. Za sada su svi korisnici zadovoljni. Naplativost je relativno dobra, 85% negdje je prosječno što tiče naplativosti, ono što ne možemo da naplatimo ide se na sud. I pored određenih dugovanja u prošloj godini, toplana u istočnom Novom Sarajevu obezbijedila je dodatnih 250 korisnika. Berjan ističe da je ta investicija vrijednosti oko 70.000 maraka veoma isplativa, što će se i pokazati u narednom periodu. Ognjen Đurković, direktor toplane Sokolac, rekao je da ta toplana zagrijava preko 26.000 metara kvadratnih stambenog i poslovnog prostora. Đurković je istakao da energenata ima dovoljno za 2,5 mjeseca i, kako je rekao, zaočekivati je da će biti problema oko nabavke energenata za drugi dio sezone. Ako možemo da kažemo da trenutno na stanju imamo oko 1800 kubnih metara oblovine sječke energenta materijala, što nam može biti 2,5 do 3 mjeseca, sve zavisi od temperatura koje budu. Da naglasimo da je za cijelu sezonu potrebno negdje oko 5 do 6 hiljada, opet u zavisnosti od temperatura, ili ti 18.000 nasipnih metara drvnog otpada, sječke, oblovine, piljevine. Još treba da naglasimo da je situacija izuzetno teška, da u kotlovnicu nije ulagano, pa možemo slobodno reći, deceniju, da je toplovodna mreža stara, dotrajala, nije održavana kako treba.
Zbog svega ovoga molimo građane za razumijevanje ukoliko slučajno dođe do eventualnih prekida, da imaju razumijevanje. Trenutnom cijenom centralnog grijanja Sokolačka toplana svake sezone gubi od 250 do 300 hiljade maraka, a procenat naplativosti isporučene toplotne energije je oko 65%. Istakao je Đurković i naglasio da nade za nabavku energenata polaže u obećanje Sokolačkog šumskog gazdinstva Romanija da će toplani izaći u susret i izrazio zahvalnost za dobru saradnju i razumijevanje, kao i lokalnoj elektrodistribuciji koja im pomaže u otklanjanju kvarova. Grejna sezona ove godine u istočnom Sarajevu počela je nešto ranije, a s obzirom da zima i niske temperature na području istočnog Sarajeva često potraju i duže nego što se predviđa, vrlo izvjesno je da će sezona grijanja i ove godine biti produžena. Filmski kampus Pale 2021 počinje večeras u organizaciji Kinoteke Republike Srpske. Kampus će biti otvoren u Kulturnom centru Pale projekcijom dokumentarnog filma Zaklinjem se, koji je osvojio Grand Prix na Martovskom festivalu u Beogradu ove godine, saopšteno je iz Kinoteke Republike Srpske. Filmski kampus Pale 2021 trajeće do subote 16. oktobra i okupiće istaknute filmske radnike iz Bosne i Hercegovine, Srbije i regiona. Na kampusu će, osim prikazivanja filmova, biti organizovana i predavanja za studente. Za bogatu filmsku kulturu u Palama i generalno promociju sedme umjetnosti najzaslužnija je Kinoteka Republike Srpske. Osim toga što svakog mjeseca Kinoteka organizuje projekcije filmova, ova ustanova u svojim arhivima čuva preko 2000 filmskih ostvarenja, aktivno učestvuje u realizaciji, odnosno snimanju novih značajnih filmskih ostvarenja, ali i kroz razna predavanja i radionice pokušava da mladim, ali i onim nešto iskusnijim, prenese potrebno znanje o filmu. Taj koncept u najprofesionalnijoj formi biće realizovan i na 10. po redu filmskom kampu su Pale 2021. Kinoteka je ovogodišnji kampus organizovala od 11. do 16. oktobra u Bioskopskoj sali Kulturnog centra Pale uz podršku Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, Ministarstva civilnih poslova BiH, opštine Pale i Paljanskog kulturno-sportskog centra. Na ovogodišnjem petodnevnom kampusu učestvovaće Tanja Bošković, Predrag Veselinović, Dejan Dabić, Aleksandar Erdeljanović, Lordan Zafranović, Radoslav Zelenović, Božidar Marjanović, Stefan Mladenović, Slobodan Simojlović i Snežana Trstenjak. Kampus će biti otvoren projekcijom dokumentarnog filma Zaklinjem se, a ulaz na sve projekcije je slobodan. Filmski kampus će biti otvoren u ponedeljak 11. oktobra u Kulturnom centru Pale u 19:30 uveče, a otvorit ćemo ga projekcijom dokumentarnog filma koji je pobijedio ove godine na Martovskom festivalu u Beogradu. U pitanju je film Zaklinjem se, u režiji Nikole Dragovića i Milutina Petrovića, a autor i producent filma će biti gost to veče u Palama, gost Kinoteke Republike Srpske. U planu je da te sedmice, od ponedjeljka do petka, svako veče imamo filmski program koji će biti slobodan za publiku. Čak smo pripremili tri premijere na ovim prostorima, pored filma Zaklinjem se, premijerno ćemo moći gledati novi film Olega Novkovića, Živ čovjek, kao i prvi put, čini mi se, u Republici Srpskoj, u bioskopima ćete moći pogledati ruski film Dovlatov. Osim ta dva filma, na kampusu ćemo prikazati film Lordana Zafranovića, Ujed Anđela, a kampus zatvaramo projekcijom filma jednog od naših gostiju, Predraga Velinovića, s filmom Volim te najviše na svijetu, u kojem igra Tanja Bošković, koja je također naš gost. Posebno predavanje za studente regionalnih filmskih akademija održat će proslavljeni režiser Lordan Zafranović. Gosti, osim predavača, gosti Kinoteke Republike Srpske, bit će i studenti sa akademije u Banja Luci, Cetinju, Beogradu, Novom Sadu i Sarajevu. Svakog dana održavanja filmskog kampusa Pale 2021 u terminima od 9 sati i 30 minuta do 18 sati i 15 minuta održavat će se program za studente, dok će od 19 sati i 30 minuta biti održan filmski program. Za sve večernje projekcije ulaz za publiku je slobodan, izuzev za film Živ čovjek režisera Olega Novkovića, koji će biti prikazan samo učesnicima kampusa. U nastavku emisije razgovaramo sa Lazarom Gluhovićem, predsjednikom Udruženja sportskih ribolovaca Bistrica Pale. Lazare, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Nemanja. Pozdrav vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Evo da krenemo od nekih, ajde tako reći, početaka, vaših početaka u Udruženju Bistrica, ribolovačkom Udruženju Bistrica Pale. Kada je to bilo? Koliko članova je bilo tada? Koliko ima sada? Sa kakvim nedaćama, problemima i uspjesima ste se suočili kada ste tek došli?
Pa evo, ja mogu da kažem da sam izabran kao predsjednik udruženja u martu. Ovo udruženje broji 140 članova, ono egzistira na opštini Pale i trenutno imamo dozvolu od ministarstva da gazdujemo sa 5 rijeka na području opštine Pale. To su Bistrica, Prača, Paljanska, Mokranska, Miljanska i Kasedolka. Rekao sam već, udruženje broji 140 članova i zaista nam je velika čast da kažemo da se udruženje iz godine u godinu masovno širi i svake godine imamo nove članove. Veliki broj mladinaca želi da pristupi ovoj vrsti, da kažem, hobija i to nam je velika čast. E sada je ono pitanje koje je sljedeće, to su aktivnosti udruženja. Ono što je najznačajnije, to je to prvo masovno poribljavanje koje je bilo upravo na ovim rijekama kojima vi gazdujete kao udruženje. Kako je stanje bilo? Bilo je, ukoliko se ne varam, prilično teška situacija, ribe skoro i da nije bilo. Koliko je poribljeno, koje su to rijeke i kako je tekao taj proces? Pa tako je. Nismo mi jedino udruženje koje zaista ima problem sa rijekama koje gazduje. Sve manje i manje ribe u rijekama. Zato smo se mi odlučili. Naša prva vizija je bila da uradimo jedno veliko poribljavanje. I to smo i uspjeli da odradimo 25.9.2021. godine. Smo uradili jedno masovno poribljavanje. Tom prilikom smo u rijeke kojima gazdujemo ubacili 14.000 komada potočne pastrmke, odnosno nekih 350 kg. Veličina te ribe, odnosno mlađe potočne pastrmke, iznosila je između 10 i 22 cm, što je zaista jedan veliki poduhvat za jedno ribolovačko društvo kako smo mi. Evo, ovako, kao Lazara da pitam, a ne kao predsjednik udruženja, ko je kriv za lošu situaciju na rijekama generalno, ribe nema? Da li je to stvar mini hidroelektrana? Da li je to riječ i ljudskog nemara na kraju krajeva, nekih možda vremenskih nepogoda? Pa mogu da kažem, više je krivaca za tako nešto. Upravo dobro ste rekli, mini hidroelektrane su doprinijele zaista tome da je sve više riba u rijekama. Također i nemar ljudi, masovno izlovljavanje. Ljudi se služe svakakvim trikovima da izlove tu ribu. Najmanje se peca na štap. Kada je reč generalno o udruženju, imamo priliku i da pogledamo kako su, da kažemo, tekli radovi poribljavanja ovih rijeka. Kada je reč o ovom udruženju, ono što je također značajno, to je da je ove godine za slavu opštine udruženje dobilo plaketu za doprinos u očuvanju prirode i afirmaciji opštine Pale u oblasti sportskog ribolova. Dakle, udruženje kojim vi predsjedavate zaista evo uspješno, što je dokazala ne samo ova plaketa, nego upravo i ovi snimci koje gledamo, dakle to poribljavanje. Koliko znači tako neke plakete, nagrade, da neko obraća pažnju da postoji jedno udruženje koje radi jedan jako dobar posao? Pa evo, zaista veliko nam je zadovoljstvo da kažemo da smo izabrani ispred rukovodstva opštine Pale da dobijemo tu plaketu koja nam zaista mnogo znači. Daje nam podstrek da radimo i dalje. Nije lako nešto ovako uraditi, zato što mi smo neprofitna organizacija. Jedino se finansiramo iz članstva naših članova, odnosno članarine. Tako da zaista je svaka pomoć je dobrodošla. Dobrodošla, da. Neki planovi za budućnost udruženja? Pa imamo dosta planova za budućnost. Recimo, jedan od planova je da ponovimo jedno masovno poribljavanje, to je sa početkom ribolovne sezone, odnosno sa 1.3.2022. godine. Također, plan je da napravimo kod našeg doma u Nikolićima da napravimo jednu ribolovačku stazu na kojoj možemo da organizujemo neka veća takmičenja. Tako da ima još dosta nekih dešavanja koja planiramo. Nadamo se da ćemo uspjeti uz pomoć svih dobrih ljudi da to i sve organizujemo. Nadamo se i mi, a ono što još mi možemo da uradimo, a možda ne znamo, kako treba da se ophodimo prema rijekama da ne bi došlo od tog pomora ribe? Evo, imali smo priliku i rogatice da se desila, tako reći, katastrofa. Šta možemo učiniti da bismo zaustavili to da ovo poribljavanje koje smo gledali se ponavlja, ali da kad poribljavamo, da poribljavamo već rijeku koja je bogata ribom? Pa tako je. Ja evo molim ovom prilikom sve članove našeg udruženja i sve ljude savjesne da pripaze naše rijeke, da ako uoče neke ribokradice, da tako kažem, da nam se javi na udruženje. Imamo zaista dosta metoda na koje možemo to da sankcionišemo i da spriječimo. Svaka pomoć u tome je dobrodošla.
Putujete, vjerujem da ste u komunikaciji sa ostalim udruženjima ribolovaca širom Republike Srpske. Kako je generalno stanje? Tako je. Često smo na druženjima sa ostalim ribolovcima i ostalih udruženja, nama bratskih udruženja. Zaista svi muče muku sa tom ribom i sa tim krađom same ribe u rijekama. Svi se bore raznim metodama i nadam se da ćemo na kraju mi i pobijediti. Evo, kada smo kod te saradnje sa ostalim udruženjima, kakva je saradnja sa, recimo, privatnicima, sa političkim subjektima? Ko pomaže radu udruženja i ko odmaže? Pa evo, meni je drago zaista što su i privrednici shvatili da mogu da pomognu udruženja. Evo, recimo, ovo masovno poribljavanje rijeka ne bi moglo ništa da se desi da nije bilo upravo takvih ljudi. Ovom prilikom zaista moram da pozdravim i zahvalim se gradonačelniku Istočnog Sarajeva Ljubišu Ćosića, koji je zaista dao veliki doprinos da poribljavanje prođe u najboljem toku, da obezbijede se finansijska sredstva. Također, načelnik opštine Boško Jugović je zaista doprineo da možemo da odradimo nešto ovako. Generalni direktor elektrodistribucije Aco Stanišić je uložio značajna sredstva. Svima njima se zaista zahvaljujem. Također, pomenuli smo i privrednike, evo recimo to su firme Minex i Green Energy, koje su dali značajna sredstva kako bi ovo proveli u djelo. Zaista još jedno njima hvala puno i nadam se nekoj budućoj saradnji. Gospodin Glukoviću, hvala vama na izdvojenom vremenu i nadam se da se vidimo uskoro. Hvala i vama na pozivu i rado ćemo se odazvati. Poštovani gledalci, bio je ovo Lazar Gluković, predsjednik Udruženja sportskih ribolovaca Bistrica Pale. Još jedan put da napomenemo da je ovo udruženje nedavno izvršilo jedno od najmasovnijih poribljavanja rijeka Prača, Kasidolska rijeka, Bistrica, Paljanska i Mokrenska Miljacka. Te rijeke su, zahvaljujući ovom udruženju, bogatije za 14.000 komada potočne pastrnke. Što da vam kažem, čuvajte prirodu, čuvajte rijeke i ribolovom se bavite, ako ne sportski, bar legalno. Hvala vam za pažnju i do idućeg viđenja. Do viđenja.